Fudbalska reprezentacija Srbije večeras će u okviru trećeg kola Lige nacija gostovati Švedskoj. Zanimljivo, bit će ovo prvi takmičarski duel ove dvije reprezentacije koje su se dosad susretale tek u prijateljskim mečevima u kojim i jedna i druga imaju po jednu pobjedu. Oba protivnika u ovoj sezoni Lige nacija imaju po pobjedu i poraz, pa su večeras pod imperativom trijumfa. Utakmica na Friends Areni u Soluni počinje u 20 sati i 45 minuta, a prenosit će je sljedeće TV stanice. U Srbiji prvi program RTS-a i Arena Sport 1 Premium. U Bosni i Hercegovini meč prenosi Arena Sport 2, u Hrvatskoj Sport klub 1, a u Sloveniji Sport klub 3. U Crnoj Gori i Makedoniji prenos vrše tamošnji kanali Sport kluba. Gledaoci u Švedskoj utakmicu mogu pratiti na kanalu TV6. Gledaoci u Americi, Australiji i ostatku svijeta, ukoliko ne nađu neki drugi način za praćenje, utakmicu mogu gledati na internet stranici UEFA uz prethodnu registraciju i pretplatu.